U Srebrenici je proteklog vikenda organizovan četvrti Srebrenica Wave Festival. Mladi su imali priliku da ugoste omiljene muzičare bosansko-hercegovačke scene, a cilj ovog dešavanja je, kako kažu organizatori, skretanje pažnje na kulturne teme, ali i način da se mladim ljudima obezbijede sadržaj koji ih zanimaju. Prilog kolega iz Udruženja Prijatelji Srebrenice. Organizatori festivala kažu da je festival jedan od pokušaja mladih iz Srebrenice da preuzmu aktivniju ulogu u društvu. Teško je naći mjesto danas u gradu ono gdje nema politike, gdje nema religije, gdje nema pritisaka. Baš je teško naći. Tako da je to mjesto ono ovo što se oko nas ono organizuje i dešava, tako da i ove godine evo da ljudi malo zaborave, da se odmore od svega toga i da ne znam, meni je uvijek bio cilj da stupe u neki konstruktivni dijalog, a da zajedno sa svim gostima, posle kad se sve završi, vidimo šta možemo dalje raditi, svi zajedno. Prvog dana festivala posjetioce je oduševio sarajevski bend Helem Neise, čiji članovi su bili počastovani pozivom da sviraju na festivalu. Prelijep osjećaj, uvijek nam je drago srasti ovako mlade ljude koji znaju šta žele, koji rade i naravno uvijek ćemo biti za saradnju sa takvim ljudima. Drago mi da se tako raj iz gradova povezuje i unatoč svim tim problemima koje postoje u ovom gradu, počevši od manjka stanovnika i tih brutalnih demografskih promjena. Osjećavamo se lijepo jer smo došli da sviramo ovdje koncert, da zajedno s njima pokažemo da to nije baš tako, kako bi rekao, nestalo sve ko što se priča. Laka, zvijezda četvrtog Srebrenica Wave Festivala, je bio oduševljen dobrodošlicom, kao i kompletnim okruženjem koje prati festival. Mi nismo niđe vidjeli bolji klub od ovoga, rekli smo da ništa ne diraju, jer ovo isto ko u Berlinu, baš je ostalo ono iz 80-ih sve, ili iz 90-ih. Nisu svi baš mladi ugroženi. A i posjetioci su bili zadovoljni, smatraju da festival u potpunosti ispunjava ciljeve. Ja sam presretna što se ovakve stvari dešavaju u Srebrenici i treba mnogo, mnogo više da ih bude, jer u Srebrenici ipak živi. Značaj Srebrenica Wave festivala su prepoznali i ljudi iz projekta Pro budućnost, koji podržava i organizacija USAID.